Danas ste, gospodine gradonačelniče, imali sastanak sa korisnicima budžeta i ono što ste na početku rekli jeste da će budžet za 2019. godinu biti manji u odnosu na 2018. ali da naravno to se neće odnositi u nekom negativnom smislu na realizaciju planova i aktivnosti korisnika budžeta. Kolika je visina budžeta za narednu godinu? Predviđena visina budžeta za 2019. godinu je 1.682.000.000 dinara, a budžet osnovni za 2018. godinu je bio 1.747.000.000 dinara. Dakle, manje je iz nekoliko razloga. Najpre, pratili smo realizaciju budžeta tokom cele ove godine i želimo da planiramo što je moguće realnije. Drugo, u 2019. godini ćemo imati smanjen povraćaj sredstava iz Evropske unije za projekte koje smo realizovali. Tako se realizuju evropski projekti, imate prvo predfinansiranje iz vašeg budžeta, a onda kada se projekat završi imate proveru, kontrolu i ako je sve u redu, onda imamo vraćaju novac. Pošto ćemo toku 2019. godine imati projekte koji tek treba da se realizuju, a realizovani projekti su u toku 2018. makom bili, imat ćemo smanjeno povraćaj sredstava za nekih 60.000.000 dinara i to je možda najveći razlog što je budžet manji. I drugo, gledali smo prihode od poreza na zarade, prihode od prodaje imovine, tu smo nešto smanjili i priveli realne u stopi, ali treba imati na umu da ćemo imati i višak sredstava. U ovom trenutku ne mogu da kažem koliki je višak sredstava koji će biti raspoloživ u 2019. godini, o tome ćemo raspravljati negde u februaru ili sredinom marta 2019. ali je to sigurno red veličine 300.000.000 dinara. Tako da će ukupan budžet biti čak na nivou, možda čak i nešto veći kada gledamo sve ove promene nego 2018. Ono što je najvažnije, mi ćemo omogućiti budžetskim korisnicima nesmetano funkcionisanje i zadovoljavanje svih njihovih potreba. Dakle, i plate, i stalni troškovi, ostale usluge, sve i čak kao što ste videli na raspravi koje smo imali na neki način, nisam čuo od budžetskih korisnika da nešto veliko nismo odobrili. Dakle, kao i do sada, sve malte ne njihove zahteve, da ne kažem prohteve, bolje reći, i najpravilnije reći, predloge, smo uvažili. Ono što često insistirate, to je da se budžet realno, odnosno zahtevi, realno planiraju. Rekli ste na sednici veća da je s jedne strane dobro kad ima para u gradskoj kasi, ali sa druge strane opet nije dobro da taj novac ne bude utrošen, jer se može daleko korisnije utrošiti ako se realno planira. Pa jeste, dakle, naravno da je dobro da imate na računu novca i naravno da je dobro da ste likvidni i da redovno izmirujete svoje obaveze. I to nikad ne dovodimo u pitanje. Ali kad imate mnogo para, to znači da budžetski korisnici nisu dobro planirali, da nisu dobro sproveli javne nabavke i postupke za trošenje sredstava i da mi nismo utrošili sredstva za plan jednostavno. Dakle, realizacija prihoda nam je tu negde na nivou planiranog ili nešto ispod 100% će biti na kraju godine, a realizacija rashoda je još niža od toga. Zato ja insistiram prema svakom budžetskom korisniku da što je moguće realnije planira, da što je moguće ranije u budžetskoj godini krene da sprovodi javne nabavke, izradu projektne dokumentacije, rešavanje drugih odnosa, da bi svoj plan ispunio. Inače, dešava se to što se dešava, tom budžetskom korisniku sledeće godine izdvojimo manje novca, pa se on možda i buni i nezadovoljan je, ali prosta je logika, ako planiraš više, a trošiš manje, onda ti odobravamo manje, a ne onoliko koliko je plan.